Francuska nakon propasti svoje politike u Africi pokušava da stvori imidž mirotvorca u Nagornom Karabahu, iako je mirovnu ulogu tamo ispunila Rusija, izjavila je zvanična predstavnica Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova. Zaharova je za ruski prvi kanal rekla da prema njenom osjećaju rast aktivnosti Pariza u Kaukavskom regionu predstavlja svojevrsnu kompenzaciju u društveno-političkoj svesti usled propasti francuske politike u Africi. Prema rečima Zaharove, eksperimenti Francuske na Kavkazu uključuju tobože mirovne napore. Mi ipak razumemo da to nema nikakve veze s mirotvorstvom. Celu mirotvoračku ulogu u kontekstu rešavaju pitanje Nagornog Karabaha kao posrednik je na sebi preuzela i ispunila upravo Rusija. Sada želimo da se nadamo da je najsloženija faza iza nas. Ako oni, Francuska kao članica NATO, ne počnu ponovo da dolivaju ulje na vatru tamo, rekla je Zaharova. Krajem februara premijer Jeremenije Nikol Pašinjan posjetio Francusku i sastao se sa predsjednikom te zemlje Emanuelom Macronom, koji je izjavio da Pariz podržava napore za uspostavljanje pravednog stabilnog mira na Južnom Kavkazu. Macron je naglasio da je Azerbejdžan dužan da otkloni dvosmislenost kada je reč o teritorijalnoj celovitosti Jermenije i karata na osnovu koji će se raditi na delimitaciji i demokraciji granice. Jermen je tokom prošle godine počela dobija vojnu pomoć od Pariza. Prva partija oklopnih vozila bila je dopremljena preko Gruzije. Ministar odbrane Francuske Sebastian Lecome izjavio da će Francuska obučavati jermenske vojnike oblasti protivvazdušne odbrane. Jerevan i Baku su uz posredovanje Rusije, Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije počeli da razmatraju budući mirovni sporazum. Kraje maja 2023. godine premijer Jermenije Nikol Pašinjan izjavio da je Jerevan spreman da prizna suverenitet Azerbejdžana u sovjetskim granicama zajedno sa Nagorno-Karabahom. Prenosi portal informer.rs.